Za penzije u ovoj godini PIO fond predvideo je skoro 600 milijardi dinara, a zahvaljujući dobrom planiranju, razloga za bojazan od neisplaćivanja penzija nema. One se redovno isplaćuje, sredstva za njih su predviđeno u finansijskom planu PIO fonda i nema razloga da se sumnja da će biti bilo kakvih zastoja. Kalinovićeva kaže da se novi predlog zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju očekuje do kraja godine, nakon čega će se znati i u kom pravcu će ići reforma. Ja konkretno nisam videla novi predlog zakona o PIO ili izmene zakona o PIO, ali što se tiče samih penala, s obzirom da i u ostalim sistemima i u republikama bivše SFRJ postoje penale, ja smatram da je sasvim zaočekivati da to bude i element koji će se ugraditi u naš sistem penzijsko-invalidskog osiguranja. Govoreći o dugu prema vojnim penzionerima, Kalinovićeva je podsjetila da je fond više puta insistirao kod nadležnih ministarstava da se nađe sistemsko rešenje tog duga. Stoga se dodala je fond nada da će u narednom periodu doći do sistemskog rešenja tog problema. Inače, mediji su ranije pisali da država vojnim penzionerima duguje 20 milijardi dinara i da je vladi Srbije upućena inicijativa da se taj dug pretvori u javni dug.